Idem uživo u Chicago na Skype vezi Sven Alkala, ambasador Bosne i Hercegovine pri UN-u i bivši ministar poslova naše zemlje, čovjek ogromnog diplomatskog iskustva. Nalazite se na proputovanju ambasadore, idete za St. Louis. Dobar dan, hvala vam što govorite za Face. Hvala. Uspjeli smo se gajgulti između dva leta i ali evo, dobro je da se možemo čuti sad. Hvala vam zbog tog vremena. Idemo odmah otvoreno, direktno, da tih 20 minuta koliko imamo za intervju. Odmah na početku, pitanje za rezoluciju Ujedinjenih nacija kojom se osudila agresija Rusije na Ukrajinu. Vi ste podržali tu rezoluciju, uprkos tome što niste imali nekako jedinstven stav iz ovog trenutnog saziva predsjedništva. A nakon toga, Dodikovo pismo preko ruskog ambasadora. Vaš komentar na čitavu tu situaciju, vaše glasanje? Pa evo, vidite, kad se nađete u ovakvoj situaciji, treba čovjek da procjenjuje o kakvim se materijalima radi, odnosno kako je zauzimanje pozicije, jer treba u svakom slučaju voditi računa o ugledu i poziciji države Bosne i Hercegovine u svijetu, a pogotovo ovdje u New Yorku, u sjedištu Ujedinjenih nacija, gdje se mi uživamo ugled i koji bi sigurno bio srozan da mi nismo pristupili ovoj izjavi Evropske unije i dali svoj, da kažem, doprinos u izlaganju na sjednici Generalne skupštine i osudili invaziju Rusije u Ukrajinu. Prema tome, ja kažem, imamo mi tu i određeni podloga, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ranija odluka predsjedništva, tako da ima tu osnova da se donese takav zahtjev, bez obzira što naše predsjedništvo koje ne zasjeda i ne zauzima određene stavove, ali mi imamo, da kažemo, iz ranijih dokumenata osnove za tako nešto. A da ne napominjem šta to znači da se Bosna i Hercegovina ne priključi tako jednoj izjavi kad se radi o agresiji jedne države na drugu. Pazite, mi sjećam se naših perioda 90, od 92. 3. 4. do Dejtonskog sporazuma kada smo mi tražili da nas zemlje podrže. Pa pazite, razumijemo sad šta to znači za Ukrajinu da je sve zemlje podrže i podržali su ju velikom broju. 141 država je bezuslovno dala podršku Ukrajini i u osudi agresije od strane Rusije. Ambasadore, nakon te sjednice Dodik je samoinicijativno u svoje ime sa potpisom člana predsjedništva Bosne i Hercegovine preko ruskog ambasadora u UN-u poslao pismo generalnom sekretaru. I malo prije smo imali kao gosta izvjestioca Bundestaga za Zapadni Balkan, Adića Ahmetovića, koji kaže: u ovoj situaciji ne možete biti neutralni. Ili je crno, ili je bijelo. Ili osuđujete agresiju, ili se svrstavate na stranu Rusije. Vaš komentar na taj Dodikov potez. Koliko je vama teško raditi kada nemate jedinstven stav iza vaših leđa? Pazite, ali ja ponovo ponavljam. Imate neke stvari koje su normalne i ljudske i uopšte sa normativima u društvu, civilizacijskim normativima, da se morate postaviti na pravu stranu istorije. Ne možete vi nešto da mimo vas prođe, a da se oglušite što nemate stav u državi po tom konkretnom pitanju. Ja kažem, ima osnova da se to uzme, međutim, u ovakvoj situaciji to nije bilo uopšte dileme da mi ne zauzimo taj stav. I onda što Dodiku, nije prvi put da on piše, a sjećate se i ranije sjednica gdje se na Vijeću sigurnosti raspravlja o Bosni i Hercegovini, na sjednici kad je trebao se visoki predstavnik da se oglasi, gdje se mu nije dozvoljeno da se oglasi baš od strane Ruske federacije i njihovih predstavnika. Ja ne mogu da na teme kad se govori na Vijeću sigurnosti o Bosni i Hercegovini da se mi ne oglasimo. Mislim, to je apsurdno i da ispadamo i smiješni. A onda je bolje
da ovo Dodik što je napisao pismo, on je ispao smiješan u očima svih ambasadora koji se podsmjesljivo i mene zovu, jesam li ja vidio to pismo, naravno da sam vidio da ga imam, međutim to pismo je završilo u košu kod mnogih ambasadora i ja mislim da nisu ni obavještavali svoje zemlje i svoja ministarstva da se o takvom jednom pismu radi. Jer to je nešto apsurdno, neprimjereno ni diplomatskoj praksi i to, a što to Dodiku neko piše i tjera ga da ispadne smiješan pred čitavim svijetom, a do duše nije mu ni prvi put. Prema tome, ja nisam ni bio zabrinut, niti druge brojne moje kolege oko tog pisma i mislim da je to jedna farsa koju on nastavlja i komedija koju nastavlja da igra iz sebi znanih razloga. Kakva trenutno atmosfera, raspoloženje vlada u UN-u? Osjeti li se strah, panika među ambasadorima, a sve zbog ovih dešavanja i ruske invazije, ruske agresije na Ukrajinu? Pa nema kažem, panike među ambasadorima. Mi imamo čak jedan grupnu na WhatsAppu grupu koja samo se bavi pitanjima agresije Rusije i obavještava čitavo članstvo o čemu se radi. Ono što nema bojazni među ambasadima, međutim ima osuda na ove stvari koje se čine civilima, na gađanje civilnih objekata, škola, ovih zgrada, vlade i drugo. Prema tome, NATO ima osuda i mislim da se Rusija još više zatvara u svoju školjku i ljudi vrlo sa prezrenjem gledaju na to i čak ne prilaze im na određeni način i ako ikako mogu da izbjegnu komunikaciju, oni to izbjegavaju. Pravite li neku paralelu, gospodine Alkalaj, sa onim dešavanjima, sa današnjim dešavanjima u Ukrajini i agresijom na Bosnu i Hercegovinu 90-ih godina? Pa sigurno. Pazite, samo što je Bosna i Hercegovina bila još u težoj situaciji. Evo sad imamo, Ukrajina dolazi oružje, dolazi, jer Ukrajinci imaju srce da brane svoju zemlju, da brane svoje domove. Nama je ni tada 92. i 93. nije bilo dozvoljeno, niti smo imali naoružanje, jer smo imali taj embargo koji je nametnula predstavnik Jugoslavije, znači na njihovu inicijativu, to je zabilježen taj embargo. I možete sad misliti da je situacija paralelna, da svijet ne daje naoružanje Ukrajini kao što je ostao Bosni i Hercegovini. Ali veliko bosansko srce, ja mislim da je to sve pobjedilo i prevladalo i baš poučeni tim iskustvom, mi ne smijemo dozvoliti da se takve stvari ponavljaju i da narodi budu, da kažem, osvajani, ubijani baš na osnovu našeg primjera i borbe koju smo mi imali u Bosni i Hercegovini. Čini li se vama, ambasadore, da ipak UN, svijet, međunarodna zajednica nisu izvukli dobru pouku iz agresije na Bosnu i Hercegovinu 90-ih godina? Je li se moglo sada drugačije? Definitivno nisu, pazite, definitivno nisu, a mogli su izvući. I Ujedinjene nacije su i u jednom rezolucijom priznale svoju grešku u Bosni i Hercegovini, nečinjenje i da je pred njihovim očima se dogodio i genocid u Srebrenici i ostalo. Međutim, evo, mi sada ponovo gledamo pred televizijskim kamerima bombardovanje, ubijanje civila i ratne strahote. Ovdje je situacija malo kompleksnija što se tiče NATO-a s jedne strane, stvaranja non-fly zone, što je bio u Bosni i Hercegovini mnogo lakše i da se ona uspostavi, a ovdje bi bila direktna konfrontacija, jer moglo bi se desiti baš u toj non-fly zoni koju bi neko uspostavio i trebao je održavati, da se pogodi ruski avion i
bili bi vrlo blizu Trećeg svjetskog rata. Prema tome, mislim da je situacija mnogo kompleksnija zbog sukoba velikih sila. Mi smo imali u Bosni i Hercegovini agresiju od Srbije, koju je Rusija podržavala, ali nije to bilo ovih dimenzija i bila je uspostavljena i non-fly zona i tako dalje. Šta ako se ambasadore Putin zaustavi na Ukrajini? Jesmo li mi idući na nišanu? Šta će UN, šta će uraditi Evropa, NATO po pitanju Bosne i Hercegovine? Trebamo li se mi plašiti uopšte? Ne bih ja sad u ovom trenutku, to bile spekulacije, nemamo indikacija da se mi trebamo plašiti sad. Međutim, mi moramo preduzimati korake. Ono što bi trebali naši predstavnici sve, da krenu prema Briselu i da izričito razgovaraju sa generalnim sekretarom NATO-a, da traže jedan pristup u NATO, da imamo posle, jer da budemo pod kišobranom NATO-a i u tom slučaju mi možemo mirno spavati. Ja kažem, ima vremena da se predupredi, zbog toga je naša aktivnost, mi moramo biti proaktivni u ovom trenutku i tražiti, zahtijevati, mislim da imamo i podršku međunarodne zajednice za to i Evrope, koja je, da kažem, više skupa sa Amerikom nego što je bila za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini. Vi sjećate se, Francuzi i Englezi su bili s jedne strane, a jedino su Amerikanci bili na našoj strani. Ali ovdje imamo kompletan, da kažem, saj zapadni svijet koji brani civilizacijske demokratske vrijednosti skupa. I mislim da Bosna i Hercegovina treba da se u tom smislu pripremi i bude proaktivna. Možemo li profitirati, ambasadore? Možemo li iskoristiti ovu priliku? Čak ste u jednom trenutku kazali, članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji u ovom trenutku je više želja nego realnost, ali prijem u NATO može biti realnost. To može biti vrlo, jer ja to iz vlastnog iskustva znam, jer sam bio i ambasador Bosne i Hercegovine. Jeste, bio sam i to, i onda i kao ministar vanjskih poslova sam vrlo često borao u Briselu razgovarao i da kažem, 2010. smo mi dobili onaj uslovljeni map, kad sam ja bio ministar, tako da nismo mi daleko, mi radimo pripreme i mislim da aktivnosti treba intenzivirati na dnevnoj osnovi, baš dok je ovakva situacija u Ukrajini, kad su oni zajedno i sigurno bi se jedna poruka dobra poslala da kažu Putine, nemoj slučajno da pružaš ruke prema Zapadnom Balkanu. Jer, pazite, vi ako pogledate koje sve, Hrvatska, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, Albanija, sve su te države u NATO-u. Praktično Bosna i Hercegovina je okružena sa svih strana, osim tamo prema Srbiji. I tu kad bi se napravila brana, sve bojazni za Bosnu i Hercegovinu bi prestali. I Zapadni Balkan cijeli. A može li tu sada NATO biti pametan? Pa da spriječi ovu situaciju iz Ukrajine i da kaže primamo Bosnu i Hercegovinu u članstvo, ima mandat već EUFOR-a, mandat NATO-a, Bosna i Hercegovina bude član i onda čitav Zapadni Balkan, čitava Evropa bila sigurnija. Pa sigurno, ali mora se otići u Brisel, mora se vunšati. Ko ide u Brisel? Ide li ko u Brisel od naših? Ne znam, pratim ovdje. Ja se nadam da će naše rukovodstvo hitno zakazati sastanak sa generalnim sekretarom i bilo bi fantastično kad predsjedavajući predsjedništva, gospodin Komšić, otputovao što prije u Briseli i obavio te važne razgovore i obavio lobiranja u samom Briselu sa ambasadorima koji su tamo predstavljeni. Prema tome, mi moramo biti više nego proaktivni da bi spriječili ono što može doći, što ne želimo. Ja ga ne vidim da će to biti, da kažem, sutra ili na vidiku, ali moramo se kretati prema tom članstvu što brže. I mislim da imamo jedan dobar politički i međunarodni trenutak. Vašu izjavu citiram upravo zbog ovoga o čemu sada govorimo. Imajući u vidu historiju, posebno onu koja je nastupila nakon raspada Jugoslavije, možemo očekivati
i neracionalne poteze iz Beograda. Bosna i Hercegovina uvijek treba biti spremna na takav razvoj događaja bez obzira da li se radi o vremenu teške krize kao sada ili potpunog mira. Znaju li to Evropljani? Znaju li to ljudi u NATO-u? Treba, evo ja moram se sad da se vratim na kad sam bio ambasador Bosne i Hercegovine u Washington. Mi smo jednu stvar ponavljali svakom senatoru, identičnu priču šta se dešava u Bosni i Hercegovini. Svakom, od vrata do vrata, tako mi moramo i na to. Stalno im visit na glavu i vući za rukav da je ovo izustan trenutak da stavimo tačku na Zapadni Balkan, da ne bi ponovilo se ono što se desilo 90. godina. Prema tome, a to odgovara i Evropi, i zemljama NATO-a, i Ameriki. Jer oni bolje je spriječiti nego liječiti, jer sad mnogo je manja, da kažem, i šteta i sve, nego kad dođe do sukoba, razaranja i ljudskih žrtava pogotovo. Ima li nekoga u Americi da hoda po Americi, da hoda od vrata do vrata, da lobira, da traži? Naš ambasador u Washingtonu je Dodikov čovjek. Mi sad idemo intenzivnije da popunjavamo sa kadrovima koji žele i bore se za Bosnu i Hercegovinu. Ali to ide sporo. U trenutku, jer se i u Americi isto može vući. Ja s ove pozicije pokušavam da dobacim i do Escobara i tako dalje. Međutim, drugačije kad je čovjek akreditovan prema Americi, onda on slobodno može zakucati na svaka vrata. Ambasadore, za kraj EUFOR pojačava svoje snage. Avioni lete u narednim danima iznad Bosne i Hercegovine. Je li to neka značajna, jasna poruka NATO-a, Evropske unije, Amerike? Da, definitivno. To je dobar znak što se to dešava, što avioni poleću sa francuskog nosača aviona, jer mi znamo, ako se sjetimo rata u Bosni i Hercegovini, da je samo 13 Pershing raketa sa razorača američkog u Jadranskom moru spriječilo dalju eskalaciju rata. Mora se predstaviti, demonstrirati moć Evrope i NATO-a snaga sada. I to je dobar znak. Ali ja bi mi imamo i još neki ostataka koje NATO treba da ispuni u Bosni i Hercegovini. Da poveća kontingent snaga u Bosni i Hercegovini i da na taj način još više učvrstimo tu našu poziciju na putu ka NATO. Ako neće biti sad, ali sljedeće godine kad bude summit NATO-a, mora se donijeti neke važne odluke. Ambasadore, za kraj, vi ste upravo malo prije dali jasnu poruku političarima u Bosni i Hercegovini. Pod hitno zatražiti sastanke u Briselu i lobirati, tražiti članstvo prije svega u NATO-u, a onda i za Evropsku uniju. Je li to diplomatski put? Klima je takva sad. Klima je takva da je povoljna za nas, a nismo u sukobu. Teško je kad vi imate ratne operacije, onda vi tražite bolje sad u miru na tražiti pomoć da bi spriječili ono najgore. Ambasadore, prošlo je 20 minuta, ispoštovat ćemo ono dogovoreno. Vama sretan put, čuvajte se, borite se za Bosnu i Hercegovinu i dalje. Hvala. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala puno, ambasadore. Bio je to naš ambasador, ambasador Bosne i Hercegovine pri UN-u, Sven Alkalaj, bivši ministar vanjskih poslova, diplomata sa dosta iskustva.